Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici uhapsili su 44-godišnjeg im zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. U automobilu Peugeot, koji je bio parkiran u dvorištu njegove kuće, policija je pronašla i zaplenila 7 džakova sa 21,9 kg sirove biljne materije za koju se sumnja da je marihuana, a na tavanu pomoćne prostorije 50 grama suve biljne materije za koju se sumnja da je marihuana takođe. U visokom šiblju pored jedne njive pronađeno je 16 biljaka visine oko 2 metra za koje se sumnja da je zasad indijske konoplje koji je uzgajao osumnjičeni. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Sremskoj Mitrovici IM je određeno zadržavanje do 48 časova u kom roku će uz krivičnu prijavu biti priveden tužilaštvu. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa predsednikom vlade Mađarske Viktorom Orbanom i ličnim izaslanikom predsednika Ujedinjenih Arapskih Emirata princem prestolonaslednikom Abu Dabija šejkom Kaledom bin Mohamedom bin Zajedom El Nahjanom. Trilateralni sastanak se održava u okviru inicijative za uspostavljanje strateške bezbednosti regiona u oblasti energetike, vodosnabdevanja, prehrambene industrije i ljudskih resursa. Vučić je na Instagramu naveo da je sagovornike detaljno obavestio o poslednjim događajima na Kosovu i Metohiji. U svečanoj sali Bele zgrade danas je održana 33. sednica Skupštine opštine Stara Pazova. Na dnevnom redu bilo je 14 tačaka. Pred lokalnim odbornicima našao se pretres predloga odluke o rebalansu budžeta opštine Stara Pazova za ovu godinu, za koji je glasalo 38 odbornika, četvoro ih je bilo protiv, a dvoje je bilo uzdržano. Odbornici su razmatrali i o tačkama dopune programa poslovanja javnog komunalnog preduzeća Čistoća, javnog komunalnog preduzeća Toplana Stara Pazova, opštinske stambene agencije Stara Pazova i javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Pred odbornicima je bio i pretres predloga odluke o izradi izmena i dopuna plana generalne regulacije naselja Krnješevci, Novi i Stari Banovci i Banovci Dunav, kao i predlog odluke o promjeni naziva određenih ulica u Staroj Pazovi, pretres predloga izmena kadrovskog plana opštinske uprave i službe budžetske inspekcije za ovu godinu, zatim pretres predloga rešenja o razrešenju i imenovanju člana školskog odbora osnovne škole Simeona Ranicki i upravnog odbora predškolske ustanove Poletarac, pretres predloga odluke o pokretanju postupka likvidacije javnog preduzeća opštinska stambena agencija Stara Pazova. Većinom glasova sve ove tačke su usvojene. Sednici Skupštine opštine Stara Pazova prisustvovalo je 44 odbornika i odbornica aktuelnog saziva, a poslednja tačka dnevnog reda bila je rezervisana za odbornička pitanja koja su dostavljena u pisanoj formi. Sajam zapošljavanja u Novoj Pazovi u okviru 16. regionalnog sajma privrede bio je prava prilika da svako ko hoće da radi nađe posao s obzirom na to da se na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje u opštini Stara Pazova nalazi 880 nezaposlenih, jer je preko 30 firmi, najviše iz opštine Stara Pazova, zatim Inđije i Pećinaca, ponudilo skoro 650 slobodnih radnih mesta. Tražili su najviše radnike u proizvodnji, najviše sa srednjom školom, ali i za druge pozicije, prvenstveno u administraciji sa fakultetom. Na poziv Nacionalne službe za zapošljavanje odazvalo se preko 600 osoba, ali oni koji žele da promene posao. U Nacionalnoj službi za zapošljavanje Sremska Mitrovica kažu da su u poslednje vreme više poslodavci zainteresovani za učešće na sajmovima zapošljavanja, koji predstavljaju odličnu priliku da se poslodavci i radnici neposredno upoznaju i svi se nadaju da će nakon ovog sajma dobiti tražen posao, odnosno radnike. Prema zvaničnim podacima popisa stanovništva na teritoriji opštine Stara Pazova živi nešto više od 4.500 osoba sa invaliditetom, što predstavlja približno 7% ukupnog stanovništva. Lokalni kapaciteti pružalaca dnevnih usluga u zajednici nisu dovoljno razvijeni i upravo je zbog toga Centar za socijalni rad Stara Pazova lane pokrenuo projekat Dnevni boravak za mlade i odrasle osobe sa invaliditetom pod simboličnim nazivom Moj kutak u gradu, a sve u cilju rešenja
rešenja ovog problema, jer dnevni boravak je jedna od mogućnosti da se pruži podrška porodicama u negovanju njihovih invalidnih članova. Ove godine projekat je nastavljen sa istom namerom, ali i sa mnoštvom aktivnosti od radnih preko kulturno-zabavnih pa sve do rekreativnih i edukativnih. Juče je u okviru istog održana likovna radionica na temu Zlatna jesen, kada su korisnici sa puno elana i entuzijazma crtali plodove jeseni, voće, povrće, a sve uz pomoć profesionalca, slikarke Dragane Olujić i Zorice Opavski, koje su izrazile zadovoljstvo što imaju mogućnost da budu deo ovog sjajnog dana. Projekat, baš kao i prethodne godine, traje 5 meseci, a podržan je od strane Pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova. U nedelju 1. oktobra u svetu se obeležava Međunarodni dan starijih osoba sa ciljem da se naglasi važnost prilagođavanja životnog okruženja potrebama i sposobnostima stanovnika trećeg doba. Tim povodom u ponedeljak 2. oktobra od 9 do 11 časova u Domu penzionera u Staroj Pazovi Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj organizuje okupljanje na kom će naši najstariji sugrađani imati priliku da razgovaraju o svom zdravlju. Doktorka Dragana Vasiljević, specijalista javnog zdravlja, bit će tu za sva njihova pitanja i nedoumice, za sve korisne savete i konsultacije vezane za funkcionisanje službi u domu zdravlja. Doktorka Irena Radinović, PR Staropazovačkog doma zdravlja, pozvala je sve penzionere da dođu u ponedeljak na prijatno druženje i korisne razgovore. U nedelju 1. oktobra počinje popis poljoprivrednih gazdinstava i trajeće do 15. decembra. Prema podacima koji su objavljeni na sajtu Republičkog fonda za statistiku, na teritoriji opštine Stara Pazova prijavljeno je 77 kandidata popisivača, od kojih se prema rang listi njih 30 poziva na razgovor, dok će u popisu učestvovati samo njih 18. Na teritoriji cele Srbije u popisu će učestvovati ukupno 4.000 ljudi, od čega 3.000 popisivača, a bit će obuhvaćeno oko 680.000 domaćinstava, pravnih lica i preduzetnika koji se bave poljoprivrednom proizvodnjom. Suzana Ilić, predsjednica popisivačke komisije u Staropazovačkoj opštini, rekla je za radio televiziju Stara Pazova da će popisivači imati svoju identifikacionu karticu sa ID brojem, fotografijom i to sve overeno od strane Zavoda za statistiku. Građani su po zakonu u obavezi da puste popisivača u kuću, a rezultati će biti od koristi i poljoprivrednim proizvođačima, ali i državi koja će na osnovu toga regulisati posebne subvencije. Sinoć su svi ljubitelji klasične muzike mogli da prate koncert koji je izvodio trio Spirito Gentil u sastavu flauta, klavir i kontrabas u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi. Bahovom numerom Arija iz svite u D-duru, trio Spirito Gentil iz muzičke škole Ljubinka Lazić otvorio je jesenji ciklus koncerata klasične muzike u Staroj Pazovi. Ovaj koncert privukao je pažnju ljubitelja klasične muzike koja je burnim aplauzom pozdravila svaku numeru. Na repertoaru koncerta mogla su se čuti dela 7 kompozitora: Baha, Forea, Rahmanjinova, Gluka, Botezinija, Vilhema Popa, Špregera. Na flauti je svirala Ljiljana Mihajlović, na klaviru Ivana Todorović, a na kontrabasu Ljubinko Lazić. Koncert klasične muzike održava se već 8. godinu za redom, svake poslednje nedelje u septembru mesecu, i deo su saradnje Vojačke muzičke škole i Centra za kulturu Stara Pazova. Ogranak Narodne biblioteke Dositej Obradović iz Stare Pazove Petar Petrović u Novoj Pazovi od ove nedelje ne radi sa čitaocima zbog preseljenja u nove prostorije. Zbog velikog oštećenja same zgrade gde se nalazilo odeljenje za odrasle i neadekvatnog prostora, preseljenje je bilo neophodno, a ujedno se sa centra Nove Pazove izmešta i dečije odeljenje. Knjižni fond, koji broji preko 50.000 knjiga, ovih dana se prema propisanim pravilima pakuje u kutije kako bi se preneo na novu adresu Kralja Petra I. 92A. Prema rečima direktorke Marije Vučković, biblioteka u Novoj Pazovi bi za čitaoce trebalo da bude otvorena početkom novembra, jer nakon preseljenja sledeće nedelje predstoji veliki posao oko popisa i postavljanja knjiga na police.
Na platovu ispred pozorišne sale u Novoj Pazovi sutra sa početkom u 18 časova biće organizovan koncert folklornih ansambala. Učesnici dolaze iz Prijedora, Srpsko kulturno-umetničko društvo Mladen Stojanović iz Šapca, umetnički ansambl Čivija i domaćini Kud Mladost, a u programu će se predstaviti igrači prvih ansambala i veterani. Ovo je jedan u nizu programa u godini kada Novopazovačko društvo obeležava svoj veliki jubilej 70 godina od osnivanja, a generalni pokrovitelj manifestacije je opština Stara Pazova. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove takmičarsku sezonu započinju utakmicom osmine finala Kupa Srbije. Tim koji se može pohvaliti izvanrednim duhom i veštinom spreman je na izazov i nada se da će istu započeti pobedom nad ekipom Crveno-Bele 011 iz Beograda. Odbojkašice Jedinstva su se tokom priprema za takmičarski ciklus marljivo spremale pod vođstvom trenera Jove Cakovića, a nisu krile ambicije i želju za ostvarivanjem što boljih rezultata u novoj sezoni. Kapiten staropazovačke ekipe Milica Medved pred ovaj meč izjavila je da njenoj ekipi nije važno što u isti ulaze kao favoriti. Mi u svaku utakmicu ulazimo sa 100% motivacije i snage, tako da očekujemo pobedu naravno, a što se tiče daljih utakmica daćemo svakako svoj maksimum, rekla je ona. Utakmica između Jedinstva i Crnobelih 011 odigraće se sutra u hali Jedinstva u Staroj Pazovi, a prvi servis je zakazan za 19 časova. Navijači, ljubitelji odbojke i sportskog nadmetanja neka budu spremni za uzbuđenje i strast koje će sasvim sigurno doneti nova sezona. U osmom kolu Srpske lige grupa Vojvodina Omladinac u subotu dočekuje 1. maj iz Rume. Jedinstvo u Staroj Pazovi igra protiv OFK Bačke iz Bačke Palanke, dok Podunavac igra u Kikindi. U osmom kolu Vojvođanske lige grupa Jug Radnički u subotu gostuje u Temerinu, Dunav u nedelju dočekuje Slobodu iz Donjeg Tovarnika, a Jadran Donji Srem 2015 iz Pećinaca. U osmom kolu Sremske lige Sremac u nedelju dočekuje Podrinje iz Mačvanske Mitrovice. U petom kolu opštinske lige Sloga iz Krnješevaca u nedelju gostuje istoimenom klubu u Maradiku. Sve utakmice počinju u 15 sati i 30 minuta. U petom kolu prve lige Srbije za žene, Prave dame i Starih Banovaca u nedelju gostuju u Kruševcu ekipi Napredak Junior 2018. Ova utakmica počinje u 16 sati i 30 minuta. U organizaciji Saveza Srbije za dizanje tegova 24. septembra u sportskom centru Dudove šume u Subotici održano je prvenstvo Republike Srbije u olimpijskom dizanju tegova. Na ovom sportskom takmičenju učešće uzeo je i Starapazovački klub dizača tegova Jedinstvo i postigao veoma zapažen rezultat. U kategoriji do 67 kg telesne težine, a u starosnoj grupaciji veterana M3 od 45 do 49 godina života, Siniša Tanasković osvojio je prvo mesto i zlatnu medalju i tom prilikom postavio nove nacionalne rekorde za takmičarske discipline trzaj, izbačaj i olimpijski biatlon. A u generalnom plasmanu u relativu u konkurenciji svih veterana Siniša Tanasković proglašenje za najuspešnijih veterana osvojivši prvo mesto i zlatnu medalju, a ujedno Siniši je ovo 10. a uzastopna titula veteranskog šampiona Republike Srbije u olimpijskom dizanju tegova. Nakon sutrašnjeg svežeg jutra, tokom dana će biti pretežno sunčano i toplo. Najniža jutarnja temperatura do 14, najviša dnevna do 28 stepeni. Tokom noći na severu zemlje na oblačenje mestimično sa kišom. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.